Vatrogasno-spasilačke jedinice obeležavaju 7. novembar kao svoj dan, u znak sećanja na isti datum 1834. godine, kada je Đorđe Protić, tadašnji ministar unutrašnjih poslova, na zahtev kneza Miloša Obrenovića, sačinio uredbu o gašenju požara. Prilikom smotre vatrogasne jedinice Novi Sad pokazane su nove uniforme koje su vatrogasci dobili posle 7 godina, ali je ukazano na stare probleme. Trenutno u Novom Sadu, jedinici u Novom Sadu radi 94 čovjeka, od toga 83 su kao operativci, znači u smenama, što znači 20-ak u smeni. Apsolutno nedovoljan broj, kod većih intervencija ili kod većeg broja intervencija jednovremeno, znači teško je sve to ispratiti, znači pribegavamo varijante, znači prozivanje ljudi od kuće, ali naravno to iziskuje dodatno vreme dok se oni skupe i dok ne dođu. Od 1954. godine vatrogasna stanica u Novom Sadu nalazi se u ulici Jovana Subotića, ali ona za sadašnje potrebe grada nije dovoljna i funkcionalna. A da bi se, kako evropski propisi nalažu, pokrila teritorija grada Novog Sada, potrebno je više manjih vatrogasnih objekata na različitim lokacijama. Za izgradnju nove vatrogasne stanice pominjana je lokacija preko puta gradskog saobraćajnog preduzeća, međutim još uvek nikakvih konkretnih razgovora sa novom gradskom vlašću nije bilo. Mi se iskreno nadamo da će započeti aktivnost u gradu Novom Sadu, gde je u toku prošle godine obezbeđena lokacija preko puta gradskog saobraćajnog preduzeća, te se aktivnosti nastaviti i imat ćemo kontakte sa novim rukovodstvom grada da nastavimo aktivnosti oko izrade projektne dokumentacije, pripreme zemljišta, izgradnje toga preko potrebnog doma. U periodu od početka godine do danas vatrogasna jedinica Novi Sad je intervenisala 3077 puta, što je rekordan broj ako se uzme u obzir da su tokom cele 2011. godine intervenisali 2712 puta.